Уйми Аллаха, Аллаха, милостивок, самилостивок. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد Od velikih blagodati uzvišenog Allaha za uđel prema robu mu'minu jeste da mu olakša činjenje dobrih dijela, da ostavi sve što srdi njegovog gospodara tabarake ve teala i da mu bude pokoran u ostatku svoga života. Jer je čovjeku najpreće da njegova zadnja dijela budu dobra dijela. Da umre u stanju, a njegov gospodar zadovoljan sa njim. Kako je došlo u hadisu koga bilježi imam Tirmizi, bilježi ga također imam Ahmed, od Enesa ibn Malika, da je poslanik, ali sam rekao, iza arada Allahu bi abdin hajden istamela. Kada Allah hoće robu dobro, kaže, on ga iskoristi. Kaže mu, kefe istamela uja Rasulullah. Kaže, kako ga to iskoristi Allahu poslanik? Kaže, i uafekuhu li amelin salih, قبل الموت ثم يحبده عليه kaže da mu snage volje kuveta učini ga uspješnim da čini dobra djela prije smrti potom ga usmrti na tim djelima usmrti ga u hajru na hajru u dobru a u drugom hadisu kaže kod imama Tabarani od Ebu Umame radijallahu anhu kaže idha rada Allahu bi abdin hajden Tahharehu kablel maut. Kada želi Allah dobro svome robu, očisti ga prije smrti. Kažu, kako ga očisti Allahu poslaniče? Kaže, poslanik sa osaleme, kaže, da mu snage volje i nadahne ga da čini dobra djela, kaže, potom ga usmrti na tim djelom. I ništa to nije naravno čovjek. Čovjek ne pomisli o čini dobra djela i kaže, Boga mi, to je moje srce čisto i vjerojatno što je moje srce čisto da ja to tako radim. Radiš to, Allahova milost prema tebi da radiš dobra djela. Koliko ljudi imaju jače srce od tvoga i ovaj, i međutim, ne čine dobra djela. Nego čine ono što je suprotno tome. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Koji je stvorio život i smrt da bi vas ispitao ko će od vas ljepše raditi. A u tom finalnom dijelu života, ako tako možemo kazati, završnom, je najbitnije da čovjek čini dobra djela. Bolje mu je godina dobrih dijela u tom završnom dijelu, nego malo pola života prije toga, pa da se onda čovjek pokvari. Jer su zadnja dijela najbitnija. Koji je stvorio život i smrt, kaže imam Kurtubi, prenoseći sudija, kaže, stvorio smrt, kaže, da bi se ljudi prisjećali smrt, da bi razmišljali o smrti. I da bi se pripremali za smrt, i da bi od nje strahovali, da bi se smrti čuvali. Da bi se smrt čuvali. Ali problem kad ti odeš kod doktora, on te pogleda, kaže, da na, zizimno, ima zja i umri. Ti neš nikad umrijeti. I ti doješ kući, kažeš, zamisli, kaj, ej, doktor mi danas još, on je baš ono specijalista, on je onaj gore, glavni. On mi rekao da ja neću umriti. On ko papaga i to ponavlja svakom je, kogod dođe. Ona je u 90, on je u 40, on je u 20, on svakom je ponavlja istu priču. On ima, da tako, skrojeno to sve za svakoga i ti si dobar, ti ćeš proći. A nije to baš sve tako. Melek smrti kaže umrijećeš, a doktor kaže nećeš. Nećeš umrijeti do eđela, ali kad ti eđel dođe, ne može ti ga niko pomjeriti. Imam Ibn Ređep kaže, čovjek kaže koji je obijeli, hvala Bogu što takvi nema među nama. Kaže, čovjek koji je obijeli, kaže, on je kaže, poput trudnice. Kaže, trudnica ne očekuje nego porodi. Kako koji dan prolazi, samo može porod očekivati. A ovaj, vamo drugi, može očekivati samo smrt.
ništa drugo. I zato je riječ uzvišao na ovo, kad džajekom un nezir, i došla vam je opomena, došao mi je opominjač, kažu, to su bijele dlake. Obijelio sam i dalje uživio nekakvim nadama, planira, nikad njegovim nadama i planovima i željama i kre. Neće tako biti. Imam Ibn Hađer spominio i Ahmeda ibn Muzafara, na Bolsija, kaže da je dobio Allahu da, da ga usmrti na sežde. Pa ga usmrtio na sežde. Gledajte razuma, čovjek, ovaj dobio tako, dobim, Allah dobim da na najljepšoj plaži do, dole negdje u Španiji, da on završi skonča dole. Zovi, a dobije Allahu da preseli kako? Na sežde. Kao što imam Ibn Mubarek kad je umirao, on je umirao i onaj sluga bio kod njega i plakao. Kaže, što plačeš? Pa kaže, ti si, kaže, ti si ti. A zna se ko si ti. Ja imam jednu numare. Kaže, a umireš na način kako umireš, u siromaštvu. Kaže, šut, kaže, jedan ne bio. Kaže, ja sam dobio, kaže, Allahu, kaže, da me poživi kao bogataša cijeli život, a da me usmrti kao siromaha. Pa da bude proživio u društvu koga? Siromaha. Muhammed ibn Mansur, Rađih je dobio Allahu da umre pod kopitama konja u džihadu na Allahom. Pa ga je Allah usmrtio tako što je umro pod stopalima Hadžija na Saju. Bio je na Saju, na Saju nekad bila gužva, ima i sad gužva, je li tako? Ali mi je ispratio i pa je to malo tako rasterećeno, pa je pao pod nisi dobio ono što stražio, dobio si hađ. I Allahu akbar, temelj Islama, umro sa obavljajući, da tako kako došao Adisu, Ebu Jale, ko iziđe na Adisu Ebu Hurere, kod Ebu Jale, ima dobar hadis, ko iziđe na Allahom put kao hađe, umre na tom putu, piše mu se nagrada hađa do sudnjeg dana. Ko iziđe da obavio umru, pa umre na tom putu, piše mu se nagrada umre do sudnjeg dana. Pa mu je uzvišen Allah uslišao, slično onome što je šta? Što je dobio? Kaže Ibn Rađab, rahimahullahu ta'ala, kaže, naši prethodnici su govorili, kaže, kada čovjek umre neposredno nakon činjenja dobrog djela, bilo se radi o Ramazanu, postu Ramazanskom, da hađ umre i tako dalje, kažu, očekivali su, kaže, da će ući u džennet. Da je to Allaha, da je to Allaha milost, da on uradi dobro djelo, vrijedno dobro djelo, kada? Na kraju svoga života. I sretne Allaha s tim djelom. I onda mu budu ostala djela, šta? Budu sva, znači, mjere se tim, znači, najbitnije čovjek je tako da njegova zadnja djela budu prihvaćena od uzvišnog Allaha za želi da budu dobri. Došao je hadis kod imama Muslima od Džabira da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ljubav sa kullu abdin ala ma mata. Svaki će, kaže, rob biti proživljen na onome na čemu je umro. Umro čovjek kao hađija, proživljen, da tako, na, u tom stanju, u tom halu. Kao muhrim pod proživljen. Umro kao, ne znam, tamo u nekakvoj nepokornosti, Boga mi, proživljen. Onako kako je umro. Umro sa harmonikom, drži harmoniku sa sudnjim danom. On je uzvišen, ali nikom ne pravniče. A ti gledaj da budeš šta? Da budeš u pokore svome gospodara. Došao kod imama Tabarani od Ebu Zara, da je poslanik vam rekao, kaže, menahsen fima beqije gufira lahu ma mala. Ko bude, kaže, dobar u ostatku svoga života, Allah će mu, kaže, oprosti ono što je bio. A kaže, ko ne bude dobar u ostatku svoga života, kaže, bit će odgovoran i za ono što je ostalo i za ono što je prethodilo. I došlo je isto u hadisu Ibn Mesuda kod Buharije kod Muslima, kaže poslanik Al-Sadame, ili upitan je, kaže Allah poslanić, kaže, hoćemo li mi odgovarati za ono što je bilo u džahilijetu? Če da sada pita za ono što je bilo prije toga, kaže poslanik Al-Sadame, kaže, ko bude dobar u islamu, znači nakon džahilijeta, ko bude dobar u islamu, kaže, neće odgovarati za ono što je bilo.
A kaže, ko ne bude dobar, on će odgovarati za ono što je bilo i za ono što je šta ostalo nakon toga. Uhi debile, uvod valahe. I za jedno i za drugo će odgovarati. I zato čovjek kada čini dobra djela, ne vjeruje, ne mu stema, čini dobra djela i umre. Primi islam nakon toga i broje mu se ta dobra djela. Kaže, ima vel maziri i kad je jav, kaže, ne broje. Jer da bi čovjek bio nagrađen, mora već šta? Nije. A nemusliman na ovome svijetu biva nagrađen, ovdje ima nagradu. Ima djecu, ima zdravlje, ima imetak, ima to što ima, uživa. I nakon toga na ahiretu nema nikakvu nagradu. Zato što on nije od onih koji mogu raditi djela, nema osnove. A to je šta? Vjerovanje. Međutim, to nije ispravno. To nije ispravno više. Ispravno je da čovjek koji je nemusliman, nevjernik, mušrik nije bito šta je, čini dobra djela i nakon toga primi islam, da dolazi pred Allaha sa dobrim djelima koje je uradio. Da ima nagradu za djela koje je šta uradio prije toga. Došao hadisu koga bilježi Muslim u svome sahihu od Hakima ibn Hizama, Ibn Huvejlida, da je rekao poslaniku, ali sam kaže Allahu poslaniče, šta misliš kaže o mojim djelima koje ja sam ja činio prije islama? Imam li ja išta za to? A oni su bili poznati, jel tako? Od dobročinstva, od pomaganja, siromašnjima i tako dalje. Radili dobra djela. Pa kaže mu poslanik, sa ostaleme, kaže, ti si primio islam sa svim onim što si činio dobro. Što znači šta to ide? U paketu. Sve, ja vas tebi. I zato imam neovise operao mišljenju i čak kaže ima neki koji navode konsensus učenjaka da čovjek ima nagradu za ono što je činio šta? Prije islama, pa primio islam, kaže ulazio islam sa svim tim dobrom koga je činio. I to je motiv, to je stimulans ljudima šta da prime islam. On je činio dobro, jes ti činio 60 godina dobro, ali to ostati još godina i samo o tu godinu broj ima, ništa drugo. Ne, ima sve. Ima nagradu za sve to što je, jel tako, činio. Jer je to bilo poznato, znači, kod mušika da su činili da tako dobra djela. I došao kod imama Nesaije, od Ebu Sejda Hudrija, da je poslanik, ali sam im rekao, kada rob primi islam i bude dobar u svom islamu, kaže, Allah mu piše svako dobro djelo koje čini. Znači, i kaže, i izbriše mu svako loše djelo koje čini. Potom, kaže, bude obračun. Pazite Allahov milost. Upišemo svako dobro koje je činio djelo, a izbrišemo svako loše, zato što islam briše ono što je šta prije islama. Dobro, islam briše prije islama. Što mu nije obrisao i dobra djela? Imaš bijelu stranicu, nemaš ništa. Bujrom rad. Ne, brišu se samo loša djela. A ostaje šta? Ostaje dobro. I kaže, onda biva obračun po kom principu? Kaže poslanica, po principu toga što je jedno dobro djelo se nagrađuje do 700 puta više od toga. I po principu da jedno loše djelo nagrađuje se jedan put i ne, odnosno biva čovjek kaže da jedno loše djelo, samo jedan put. Osim kaže ako ga Allah oprosti. Jedna za loše djelo kazna, jedna ako ga Allah ne oprosti. U čemu i šaret, šta? I šaret će Allah opraštiti svojim robovima, tako. Pa je primiti islam, na smrtnoj posteli je primiti islam, hajdi bereket, i slijediti put poslanstva. A šta mislite da čovjek primio tako islam u svojoj mladosti? Ranio je, kasnio nije bitno, tako? To je sigurno hajde za čovjeka. I da čini dobra djela. I zato mi se sviđa kad vidim da imam ovako često, možda sve starije ljude, vidiš da određene stvari čini u životu i ne ostane. Ne bi propustao taj sunnet koga praktikuje, nemoj sa njim o tome pričati. Pa dobro, u žurbi smo morali što nema žurbe nikako. Taj je svatko je razumio da želi da radi nešto i da ga Allah usmrti na tom šta bilo koga čini. Svatko je razumio da nam lakše čini i dobrih dijela i da učini nama najsretniji dan kada sretne naše gospodara za uđenje.